Herojskoj žepi egzistiraju tri džemata. Jedan od ta tri džemata koji je jedno vrijeme u vrijeme komunizma pripadao vlasteničkom mežlisu je džemat Podžeplje. U džematu Podžeplje su bili nesređeni odnosi, često se mijenjali, mijenjali imami, bile, bilo je nekoliko familija koje su bile u dugogodišnjoj zavađi, tako da se to prenoslo s koljena na koljeno. I u taj džemat je došao Ifet efendija Buljubašić, to mu je bila prva njegova služba. Pune Lana dobio je instrukcije iz tadašnjeg starješinstva da dobro pazi, upozorili su ga u kakav džemat dolazi, da se ne priklanja ni jednoj familiji posebno i da na neki način pravi drži neku pristojnu distancu. Ali kada je došao u džemat, onda je dobio informaciju da u tom džematu ima puno ljudi koji su se odali alkoholu, a pogotovo jedan od od džematlija Suljo Hočić. Kada bi mi u žepi, u donijem dijelu žepi, kada bi kazali suljo iz podžeplja, svi smo znali da je to suljo koji je alkoholičar i koji e, bukvalno se budi i spava sa flašom godinama. Ifet Efendija imao lije pristup i predpostavljam da je, da je sulje Efendiji došao i da mu je kazao da e, je alkohol haram, šeitan bi ga zavarao i vjerovatno bi nastavio svojim putem, ali između ostalog sulji i nekim drugim džamatlijama Ifet Efendija je ponudio knjižice kupio je mali one brošurice, knjižice od Rahmetli Derviše Fendije Spahića, zelen, male mali one blijedje zelene boje, imanski islamski šarti, takvu knjigu je dao i Sulji. Suljo je to držao jedno vrijeme na kredencu kada je jednoga dana krenuo da čuva krave, ponio je u, jednom, u jedan džep je stavio tu brošuru, u drugom džepu mu je bila uvijek, mu je bila flaša. Kad je sjeo u hladovinu i zagromile u hladu dok su krave pasle, Uzeo je, pročitao je sadržaj, pročita, onda je e, stra, dvije stranice prije sadržaja našao hadis koji biljež imam Tirmizija, e, gdje se navodi e, 13 kategorija griješnika koji će na sudnjem danu biti kažnjeni na različite načine. A onda je u četvrtoj kategoriji našao sebe. Bilo je njega i u drugim kategorijama, ali nije bio toliko naglašen, bio, nije bio toliko poznat. U, toj, u na tom četvrtom mjestu je bilo da će pijanica na sudnjem danu imati izbačenu utrobu izvan svoga tijela i da će da vrši oko utrobe isto kao magarac oko, svoje, oko stožine. Suljo je našao sebe i kazao u sebi poluglasno, Suljo, evo i tebe u ovom čitabu. Onda je pročitao drugi put, kazao je, pa ovo nije nikako dobro. Kad je pročitao treći put, uzeo je flašu i bacio u gromilu i rekao, Suljo, nećeš biti magarac u, dže, u džahennemu. Ostao je duže vrijeme, čak i, i duž, već je padao crni mrak, razmišljao o svome životu, što je život proveo. Djeca su ga nalazila u prtini u zimskom periodu. Znao je da popije za jednu noć sa društvom, da popije tele koje je žena, žena hranila nekoliko mjeseci i prolazio je pored jedne kuće gdje, se, gdje je bio pristavljen kazan sa rakijom, a onda je su ga zvali, pošto je on bio najbolji stručnjak za, za alkohol, da proba, a on je kazao, prestao sam piti pošto je već malo bio naglu, tad su oni kazali pa nešto se desilo, pobudalio suljo, jer svi u tom džematu, u tom selu mogu bez alkohola, ali baš suljo da baci alkohol, to je nemoguće. Kad je došao u kuć, povezao krave u štalu, kazao je ženi prije nego što pomuze krave, molim te pripremi mi, stavi mi na šporet da se ugrije, ugrije lonac vode i pripremi mi čiste haljine. Kaže žena mašala šta je, kaže prestao sam piti. Ona sva radosna rasplakala se, pripremila mu i on se okup, okupao. Nakon toga je klanjao dva rekata, pokajao, pokajao se iskreno. I posle toga je naravno učio sure, koje, ponavljao sure koje je naučio kao, još kao dječak i nakon toga zaboravio jer nikako nije išao u džamiju. Počeo je redovno da klanja i ne samo to, već je bio redovan u džamiji. Ifet Efendija je onda imao realan problem. Obzirom da u tom džematu, pogotovo na sabah namazu, nije bilo džematlija, jedini koji bi dolazio sa kraja sela je bio Suljo Hođić on bi u zimskom periodu, obzirom da je, to, da, je, da je to planinsko selo gdje su bili veliki smetovi, kad bi puno vjetarom da bi nanijeli ti smetovi, pogotovo oko džamije, on bi uzeo lopatu, napravio prtinu od imamskog stana do džamije i nije učio jezan sa sofe, već se penjao na munaru. I Ifet Efendija kaže, najrađe bi to, obzirom da, da su to bile one starinske kuće bez ovih fasada, moderni, termoizolacija kaže najrađe bi da kad se probudim da na brzinu klanjam sabah što kraće sure da da učim u sobi da da ponovo legnem da se učim pod jorgan ali moram zbog zbog sulje u džamiju u ljetnom periodu a mi koji smo na na selu odrasli znamo šta znači kada se navede kiša e, kada su suhi, suhi otkosi i tada se gleda da se to da se to na neki način sabere u plašće onda e, bi suljo kad bi bilo vrijeme namaza suljo bi sve ostavljao govorio bi svojoj ženi i svojoj djeci da ste pametni ko što niste, išli bi zajedno sa mnom u džamiju, ali pošto niste, pošto ste isto oko oni volovi što planduju tamo, plandujte i vi u hladovinu, a ja ode u džamiju. Nakon toga nije bilo ni jednog bolesnika kojeg suljo nije obišao u 27 žepskih sela i nije bilo, uh, nije bilo dženaze da suljo nije otišao na tu dženazu. Suljo Rahmetli Hođić je pričao o mome Rahmetli babi. Kazao, moj Hadžija, nakon što sam ostavio alkohol, dva mjeseca nisam mogao da utvrdim sna. Osjećao sam da mi se odvajaju, odvajaju kosti od mesa. Mislio, dođe mi takva kriza i šetan me nagovara. Ne samo da me nagovara, već ga fizički vidim. I govori mi samo malo, samo malo. Ali kad me uhvati ta kriza, onda ja sam sebi kažem, suljo, umri, crkni, ali neš biti magarac u džahennemu. Suljo je Allahovom voljom 93. postigao šehadet u Srebrenici. Prema tome ovaj primjer je e, veoma fin primjer iz našeg praktičnog života. Da nikoga od ljudi ne trebamo odbaciti. Da je samo pitanje kako da dođemo do njihovih srca. Nekome možemo da, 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 govorimo direktno, u izravno islamu, islamskim vrijednostima. Nekome možemo da poklonimo knjigu kao što je to uradio, uradio Ifet Efendija. E, nekoga treba da ostavimo neko vrijeme, možda da mu, da mu pokažemo na neki drugi način, u nekim praktičnim, praktičnim situacijama, ali ovaj primjer je definitivno primjer svima nama da nikoga od ljudi ne smijemo odbaciti, da se trudimo da na lijep način pristupimo ljudima i da na taj način postignemo onu vrijednost o kojoj govori poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nam je bolje da budemo uzrokom da neko bude spašen od jehenemske vatre nego što je dunjaluk i što je svega što je na dunjalka.